Predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je da su učesnici i sastanka tragali za zajedničkim rješenjem koje će formalno biti ucrtano u kartu BiH za 7 do 10 dana, kako bi ovaj dokument mogao biti usvojen u predsjedništvu i nakon toga upućen Turskoj. On je rekao kako je Turska spremna da ovo bude kružna dionica koja ulazi u više gradova. Trase puteva bi trebale prolaziti od ulazne tačke na Rači između Bijeljine i Brčkoga, nakon toga bi prolazila kroz Lončare prema Tuzli do Sarajeva. Srbija već ima aranžman sa Turskom i u 6. mjesecu kreće izgradnju trase od Rače, znači na dodiru sa Republikom Srpskom, odnosno Bosnom i Hercegovinom, i prema Kuzminu, čime će Srbija početi da realizuje dio svoga tog aranžmana. Ali Srbija imala taj plan i mogla je da napravi aranžman sa Turskom. Evo sad mi pravimo ovaj prvi početni korak i idemo dalje. Republika Srpska, da ne bi bilo nejasnoća, preuzima obaveze vezano za finansiranje toga, ukoliko to bude dijelom i krediti, i spremna je naravno da na svom prostoru vodi poslove izgradnje tog autoputa. Isto tako, u Republici Srpskoj je ranije donešena odluka da iz sredstava koji smo riješili na jedan drugi način, otpočne već u ovoj godini aktivnosti na izgradnju trase brze ceste od Zvornika preko Milića dalje prema Sokocu. I to će spojiti se u jednu mrežu koja, evo, već imate predstav kako trebalo da izgleda. Projekat će privući sigurno oko 1,5 milijardu evra u narednih nekoliko godina i bitno je da mi brzo radimo, a to možemo i da ne smetamo jedni drugima, rekao je Dodik. Danas je govoreno i o trasi brze ceste od istočnog Sarajeva preko Pale i Rogatice ka Višegradu sa konekcijom prema Goraždu i izlasku u Srbiju na Vardište. To je projekat u profilu brzog puta Republike Srpske. Tu je postojala mala dilema između Federacije i Republike Srpske, jer Federacija normalno da ima svoj interes da se u to uveže Goražde, i mi smo danas otprilike dogovorili da na koji način ćemo to izvesti i trebamo to ovih dana realizovati. Gradonačelnik Brčko distrikta Siniša Milić rekao je da Brčko distrikt u svom važećem prostornom planu ima ucrtanu trasu autoputa koja ide iz pravca Banja Luke prema Bijeljini, i da je na sastanku konstatovano da obilaznica oko Brčko, koja će biti završena 15. maja, može da bude dio te buduće trase autoputa Banja Luka-Bijeljina, ali i dio autoputa koji bi išao od Sarajeva preko Tuzle na Brčko, Bijeljinu i dalje prema Srbiji.